Činjenica da već 8 mjeseci nema vlasti na nivou BiH usporava razvoj i odbija potencijalne investitore koji smatraju da je Bosna i Hercegovina nesigurno područje, kažu u DNS-u. Ističu da je politika koju vode srpski predstavnici u parlamentu BiH takva da zagovara brzo formiranje vlasti i da niko nema pravo da blokira volju naroda. Mi želimo da se ta vlast što prije formira, da se ova ekonomska pitanja što prije riješi, ali želimo istovremeno da se pristupi promjeni izbornih zakona, da se konstituišu predstavnici Srba u 4 kantona gdje nisu konstitutivan narod. Znači, želimo da se rješavaju životna pitanja naših građana i naše privrede. Pavić kaže da DNS nije pristalica stranog uplitanja u formiranje vlasti, jer mora biti dovoljno snage i razuma unutar BiH da se to riješi. Mi u DNS-u razumijemo zabrinutost međunarodne zajednice za stanje u Bosni i Hercegovini, ali smatramo da to stanje ipak moramo mi rješavati i da je najbolje da što manjeg uplitanja ima međunarodne zajednice, nama treba njihova podrška, a ne rješavanje stvari za koje smo mi zaduženi. Na predsjedništvu stranke je razgovarano i o realizaciji koalicionog sporazuma i podjeli mjesta u javnim preduzećima. Vrlo malo tog je ostalo nedorečenog između DNS-a i ostalih koalicionih partnera. Računam da će se početkom iduće nedelje sve to otkloniti i da ćemo u toku sljedeće nedelje potpisati koalicioni sporazum i da će to na neki način i među koalicionim partnerima i među svima onima koji su zainteresovani na kraju krajeva i u samim tim javnim preduzećima i firmama donijeti jednu sigurnost i stabilnost. Razgovarano je i o situaciji u DNS-u, za koju Pavić kaže da je jača sada nego u vrijeme izbora. Formirani su novi odbori u Šipovu, Čelincu, Srpcu, Stanarima, Zvorniku, Bijeljini, Palama i Sokocu. Biće održana i sjednica glavnog odbora DNS-a u Banja Luci 29. juna.